Mountain Bike Čiker Maraton startovao je iz Kraljeva i tokom 10 dana prošao kroz planinski pojas Srbije i Crne Gore, da bi preko Nikšića i Trebinja prvi put biciklisti stigli u Herceg Novi, gdje im je lokalna turistička organizacija upriličila doček. Herceg Novi ima izuzetno veliki potencijal za cikloturiste, pogotovo za mountain biking, tako da, ajde da kažemo, ovo je neki početak ovakvih događaja koje planiramo da intenziviramo u budućem periodu. Kao završnicu posjete biciklista iz svijeta i regiona, turistička organizacija prezentovat će ponudu Herceg Novog. Prikazati im šta nudi Orijen, prvenstveno kada je MTB bicikliranje u pitanju, i riječ je u stvari o rezultatima projekta, IPA projekta koje su kolege ostvarile prošle godine, a to je kreiranje rute Salty and Sweet koja obuhvata dakle dionicu planine Orijen, tako da se nadamo da će sljedeće izdanje ili neko od sljedećih izdanja Čiker maratona biti obuhvaćeno tom rutom. Mountain Bike Čiker Maraton počeo je kao projekat prekogranične saradnje grada Kraljeva i opštine Pljevlja. I nastavljen je evo punih 10 godina što organizuje naš klub, planinsko-biciklistički klub Čiker iz Kraljeva, u saradnji sa turističkim organizacijama iz Srbije i Crne Gore. I za ovaj 10. jubilarni maraton mi smo ekskluzivno uveli treću državu priču. Bili smo i u Bosni, juče smo noćili u Trebinju i danas završili u Herceg Novom. Ova je manifestacija napravljena sa ciljem da se propagira biciklizam kao sport, kao zdrav način života i na kraju kao prevozno sredstvo. To je sa jedne strane, a sa druge prezentacija turističkih potencijala država, odnosno opština kroz koje se prolazi. Herceg Novi je prvi put ugostio učesnike Čiker maratona. Izabran je Herceg Novi i to ne bez razloga. Već godinama mi imamo dobru neku saradnju i kontakte sa turističkom organizacijom iz Herceg Novog, što se i dokazalo u organizaciji ovog jubilarnog maratona, gde smo imali, mogu da kažem slobodno, izuzetnu saradnju sa turističkom organizacijom. Na cilju kod parka ispod Titove vile na štandu turističke organizacije upriličena je dodjela medalja učesnicima, a nakon dvodnevne posjete biciklisti će se organizovanim transportom vratiti u Kraljevo.